الله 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 الله. Proučen je i kamet, a čovjek već klanja dobrovoljni namaz. Kako će postupiti? Hoće li prestati sa dobrovoljnim sunnetom ili nastaviti do kraja sa namazom? Islamski učenjaci se razilaze u vezi s ovim pitanjem, a zbog hadisa u kome je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Iza uqimet as-sala fala salate ila al-maktuba." Kaže, kad se prouči ezan, nema namaza osim propisani namaz. Ovo nema namaza. Kako se to tumači? Jedan dio učenjaka kažu prekida se namaz. Nema namaza, znači taj namaz aktuelni koji klanjaš je šta? Završen, ne vrijedi. Čak neki učenjaci kažu dok se počne učiti i kamet, tebi je namaz pokvaren. Džaba klanjaš, badava klanjaš nakon toga. Jer ti je i kamet pokvario šta? Namaz. Neki pravnici kažu trebaš prekinuti, neki kažu ne trebaš prekinuti. Kažu taj se hadis odnosi, nema namaza osim propisanog, misli da ti sad klanjaš šta? Iznova. Ti si ušao u džamiju i nisi klanjao sabahske sunnete. A znaš da je efendija na sabahu malo duže uči, kaže klanjaću sabahske sunnete i opet mogu stići šta na prvi rekat. I klanjaću. Ima među lemom oni koji je skazal da to može. To imam, Kurtobi spomnio u svome tefsiru i drugi. Neki kažu hadis o zabrani se odnosi da ti počneš namaz na filu nakon čega? Nakon ikamet. Kažu na to, i to je stav šafijskih pravnika. Oni to kažu. Međutim, Allah najbolje zna. Pitanje fikske prirode, ulema se razilazi, ali najispravnije mišljenje po tome je da čovjek prekine namaz. Da čovjek prekine namaz. Znači, u potpunosti da prekine namaz, jer namaz, hadis je, kaže se, nema namaza osim propisanog. Nema namaza, ni da počneš, ni aktuelnog, ni bilo kakvog. Hadis je općenit i njegova općenitost je ovdje najpreča i to odgovara ciljima šerijata, jer je propisani namaz fard i ostaviti nešto od farda zbog sunneta nije od fikha, a početni tekbir od farza za imamom da signeš ti je vrijedniji nego tvoj sunnet. Jer uzvišeni Allah ti neće primiti taj sunnet osim nakon čega? Nakon farza. Mislimo, jel šta? Da ne mogu biti primljena dobrovoljna djela ako čovjek šta? Ako čovjek znači ne. Jer imate ljudi, rade dobrovoljna djela, a nemaju osnove. Allahu, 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 Allah, Allahu, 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 Allah. Allahu, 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 Allah, Allahu, Allahu, Allah.